Danas je na bazenima Prestiž u Paraćinu počeo 12. međunarodni šahovski festival koji okuplja kako najbolje srpske šahiste, tako i majstore ove igre iz celog sveta. Odlično se osjećam ovde, odlična je atmosfera, bio sam ovde već jednom prošle godine i očekujem samo da se lepo provedem, a uspeh će verovatno doći. Na ovom festivalu sam 9. put, a igrao sam za borce iz Paraćina 75. 81. 6 godina i imam veoma lepe uspomene i ovde se osjećam kao kod svoje kuće. Iako zvuči gotovo neverovatno, 12. šahovski festival ove godine je okupio blizu 400 takmičara iz 35 zemalja sa svih strana sveta. Zanimljivo je da imamo preko 210 stranih takmičara sa pratiocima i njihovim trenerima koji su došli sa njima. To je možda 350 do 400 stranih gostiju koji će boraviti u Paraćinu narednih 10 dana. Imamo 15-16 velemajstora, 20 internacionalnih majstora i goste iz 35 stranih zemalja sa gotovo svih kontinenata. Paraćinski turnir svake godine okuplja sve više šahista, zbog čega su u klubu organizatora veoma ponosni. Ovogodišnji festival je jedan od retkih na kojima se očekuje dominacija domaćih takmičara. Tu su naši standardni dugogodišnji reprezentativci Ivan Ivanišević koji igra prvi put na našem turniru i Miloš Perunović koji igra drugi put na našem turniru. Oni su ujedno i prva dva nosioca. Odmah za njim tu je i reprezentativac Moldavije, iskusni velemajstor Dimitri Svetuškin. A tu se za borbu za prvo mesto mogu sigurno umešati i prošlogodišnji pobednik iz Australije, sada velemajstor Justin Tan, kao i velemajstor iz Mađarske Berce Kompa, tako da ja među njima tražim pobednika ovogodišnjeg turnira. Na turniru učestvuju i predstavnici kluba domaćina Ošak Paraćin, a njegov predsjednik Saša Jeftić kaže kako najbolji rezultat očekuje od Vuka Đorđevića, kao i od nešto mlađih Milene Vujčić i Stefana Radojkovića, odnosno Mihajla Pešića. 12. šahovski festival trajeće do 12. jula. Već sutradan pa do 19. jula biće odigrana 3 zatvorena turnira u hotelu Orbis u Paraćinu, gde će se igrači boriti da osvoje normu za više međunarodne šahovske titule.